Manifestacija se Vojničko kulturno leto ove godine traje od 1. jula do 30. septembra. Ovogodišnja manifestacija obuhvatit će više kulturnih delatnosti, dramsku, muzičku i likovnu umetnost. Inače, ovo je druga godina za redom kako se održava javnim pozivom organizacijama civilnog društva. Organizacije civilnog društva koje su dobile sredstva za realizaciju svojih projekata i aktivnosti su Etno udruženje Zaviča iz Lakuse, pevačka grupa Bećari iz Sevojna, udruženje Vizuelni umetnici iz Užica, udruženje osoba sa invaliditetom Mini Masa i udruženje Nova kulturna trasa. Glumac Dušan Radojičić sa svojim kolegom odigraće predstavu Berači. Bavi se o dva nezaposlena čoveka, jedan je glumac, drugi je pisac. I taj pisac piše tu dramu koja se zove Berači. Mi smo umetnici i želimo da jednostavno damo našu sliku i viziju i onih koji gaje i onih koji beru i onih koji otkupljuju, a opet kakav to uticaj ima na one koji veze nemaju sa tim. Umetnica Marijana Ćurčić iz Udruženja vizuelnih umetnika kaže da je srećna što opština Sevojno razume kolika je važnost kulture u današnje vreme. Naša radionica je nastala sa idejom da obuhvati decu i nešto starije, ali prvenstveno decu iz osnovne škole. Znači, radit će neke pripremanje ramova, premazivanje, nešto o bojama, o tehnologiji itd. Sve do gotove izložbe koju planiramo na kraju sa njihovim radovima. Datum je 21. 2. 3. 4. avgust. Za ovu manifestaciju izdvojeno je 800.000 dinara, kao i prošle godine. Ova manifestacija se održava istim putem kao prošlogodišnjim putem javnog poziva organizacijama civilnog društva. Javni poziv je i ovoga puta raspisan za sredstva od 300.000 dinara, što zajedno sa prethodnim takođe javnim pozivom za oblast kulture iznosi 500.000 dinara koje je ove godine Gradska opština Sevojno izdvojila iz svog budžeta. Ono što je važno da ovo Sevojničko kulturno leto se drži one tradicije da ponovo ima različite vrste umetnosti zastupljene i da je ponovo ciljna grupa svih građani Sevojne, dakle od onih najmlađih do najstarijih, pa će takav program i biti. Program će se održavati u periodu od 1. 7. odnosno 1. jula do 30. 9. odnosno 30. septembra. Ovogodišnji program odvijaće se na lokacijama u Sevojnu koje su dobro poznate i lako dostupne najvećem broju građana. Uglavnom će to biti na otvorenom i u osnovnoj školi Aleksa Dejovića.